Jevreji su bili osetljivi na status svojih sunarodnika, te u skladu sa tim njihovo udruženje imaju snažnu tradiciju u Subotici. Hevra Kadiša postoji od 1790. godine, a 1852. godine osnovano je Jevrejsko žensko društvo. Njihov rad podržavali su i subotički jevrejski industrijalci. U Subotici je industrija počela da se razvija u drugoj polovini 19. veka. Učešće Jevreja u ovoj privrednoj grani premašilo je njihov procenat stanovništva grada. Jevreji su činili i osnovu zanatlija i vlasnika fabrika od samog početka industrializacije Subotice. Od druge polovine 19. veka do ratnih godina 1942. i 1943. njihove su fabrike, tehnologije i kvalifikovana radna snaga bili temelj subotičke privrede. Dovoljno je ukazati na porodice Ruf i Hartman. Važan doprinos Jevreji su dali i razvoju zdravstvene zaštite. Među najpoznatijim subotičkim lekarima su Adolf Wilhelm, čija se figura pojavljuje u pesmi Deželj Kostolanja lekarov ujak, kao i Artur Munk, lekar i pisac koji je prešao kroz rusko zarobljeništvo, ali i prošao Atlantski okean.